Minulog vikenda u našoj sredini boravili su sportisti iz mesta Gerlahov iz Slovačke koji su u okviru svog dvodnevnog boravka u Srbiji odigrali i dve prijateljske fudbalske utakmice. Saradnja ovog mesta sa Bikić Dolom i Šidom datira od pre 10 godina kada su predstavnici ovog mesta posetili našu opštinu da bi potom i meštani Bikić Dola boravili u mestu za koje mnogi s razlogom smatraju da je postojbina današnjih Rusina koji žive i rade u našoj sredini. Mi imamo dugogodišnju saradnju sa selima iz opštine Bardejov, pošto su to ta sela iz kojih su došli Bikićani pre 180 godina. Mi smo obnovili s njima saradnju pre 10 godina i ta saradnja se uspešno razvija kako na kulturnom, sportskom planu, tako evo ovog puta na red došli sportisti iz našeg kluba OFK Bikić i njihovog kluba, fudbalskog kluba Gerlahov. Oni su bili tu pre 5 godina, tako da 5 godina nismo se susretali s njima. Sad smo ponovo obnovili te susrete i jučerašnji dan je veoma uspešno prošao. Rezultat nije bio važan, bilo je važno druženje između naša dva kluba i naša dva sela. Također i danas igraju tu fudbal na jednoti, a popodne će krenuti put Bardejova. Pored Bikić Dola u ulozi ovogodišnjih domaćina bio je i fudbalski klub Jednota iz Šida, klub koji također želi da uspostavi saradnju sa ovim mestom i fudbalskim klubom Gerlahov, ali i da proširi tu saradnju i na druge oblasti. Naši prijatelji, oni se već dugo godina druže sa fudbalskim klubom Bikićem, pošto i mi imamo izvanrednu saradnju s Bikićem, sa Daliborom, sarađujemo, znači fudbalski klub Jednota. Onda smo bili u dogovoru da ugostimo naše prijatelje, Dalibor ih je ugostio u Bikiću, mi smo eto vamo dočekali na Jednoti, da to liči pravo domaćinski, kako mi to znamo. Gosti iz Slovačke su imali samo reči hvale za svoje domaćine. Isticali su da im je gostoprimstvo meštana Bikić Dola, a sada i Šida, poznato od ranije i da sa nestrpljenjem očekuju uzvratne posete. Taki že je to jak fakticky pre chlapcov, alebo pre celý klub je to odmena po sezóne, ktorá u nás skončila. Ovo je svojevrsna nagrada za našu ekipu koja je kod nas završila sezonu. Ovde već dugo imamo lepu saradnju sa Bikićanima, a s obzirom da smo juče odigrali utakmicu sa ekipom Bikića, odlučili smo da danas realizujemo prijateljski susret sa ekipom Jednote. Kod nas u Slovačkoj naizmenično beležimo uspehe. Dešava se da bolji izgubi, a slabiji pobedi. Naš fudbalski tim je u našoj ligi dobro rangiran. Igramo sa Medzilaborcem, Košicama, Starom Ljubovnjom. Današnja utakmica predstavlja prijateljski susret i za nas je zabava. Želimo da pokažemo dobro raspoloženje na terenu, ali i nakon utakmice. Že sa vieme baviť aj na ihrisku, aj mimo ihriska, jednoducho. U toku svog boravka gosti iz Slovačke, članovi fudbalskog kluba Gerlahov, inače članovi 4. fudbalske divizije u Slovačkoj, su odigrali i dve prijateljske utakmice. Najpre su rezultatom 4-3 savladali ekipu OFK Bikića, da bi u utakmici sa fudbalskim klubom Jednota također ostvarili pobedu rezultatom 6-0.